Namenska industrija Milan Blagojević svečano je proslavila 74 godine postojanja i tom prilikom uručila zahvalnice i jubilarne nagrade zaposlenima. Mi koji gajimo tradiciju našeg preduzeća pokušavamo to da uradimo svojom slogom i jedinstvom. Tako smo uspeli da očuvamo preduzeća u veoma turbulentnim godinama koje su nas zadesile, a imali smo ih dosta. Tako da danas na ovaj svečarski dan ne moramo da se podsjećamo na te teškoće, već samo na nešto što nam je lepo. Ali sjećat ćemo se njih, onih dana, drugih koji nisu svečarski. Tako da danas naše kolege slave 4.500 godina slavljeničkih, 195 kolega, da smo dočekali da ih ugostimo, a i da ih pošaljemo u penziju, u zasluženu penziju. Pa mogu da kažem, ja sam zadovoljan tu i što sam proveo 40 godina rada u ovoj firmi Milan Blagojević, Namenska, tako da nikakvi tiče mene, nikad ne bi napustio i nikad nisam imao nameru da napustim Milan Blagojević, da odem neku drugu firmu. Mogao sam, ali nisam teo, ja sam zadovoljan. Na proslavi se prisutnim obratio i generalni direktor, poželevši im srećne jubileje i još mnogo uspešnih godina u ovoj firmi. Veliko mi je zadovoljstvo da danas slavimo 74. rođendan i posebna mi je čast da sam ja na čelu fabrike Milan Blagojević Namenska Lučani. To je uspešna fabrika, veliki gigant koji koristi svaku priliku da svoje radnike ispoštuje maksimalno, pa tako i ovog puta slavljenicima je pripala zaslužena nagrada. Slavljenici su sa 40 godina pa sve do 10 vredno radili i svojim trudom doprineli uspehu fabrike. Prema rečima direktora, iako industrija radi punim kapacitetima, ne uspeva da ispuni potražnju koja je u ovom trenutku velika. Također on je istakao da imaju odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom i privredom, a da im je svima zajednički cilj, a to je bolji život u opštini Lučani.